Drago mi je da smo se stekli u ovom broju. Imam puno više šta da kažem, puno mi je srce, to je to. Želim da pozdravim sve one koji poštuju Srpsku radikalnu stranku i sa nama slave ovaj za nas poseban dan, to je slava Sveta Tri Jerarha, slava Srpske radikalne stranke. Kao po običaju mi godinama obeležavamo ovaj dan. Ove godine ulazimo i slavimo slavu na poseban način jer očekujemo konačno dolazak pravog kandidata, odnosno pravog čoveka na mesta predsjednika države, a to je dr. Vojislav Šešelj. Blagoslovim Bogu naš svakda sada uvek. U ime Oca i Sina i Svetog Duha, amin. U ime Oca i Sina i Svetog Duha, amin. Najem da se naslađuje večno bar, molim te da tvoje prečete materi i svi sveti tvoje za novek, amin. Gospode Bože naš, blagoslovi hleb ove i u vekove vekova, amin. Bog Gospodi, javi se nama, blagosloven koji dolazi u ime Gospodnje. Bog je Gospodi, javi se nama, blagosloven koji dolazi u ime Gospodnje. Bog je Gospodi, javi se nama, blagosloven koji dolazi u ime Gospodnje. Iže propovje trojica, jedino sušnaja, Isa je likuj, djeva ime voče, vjerodi sina Emanuila, Boga že i čelovjeka, vostok imja jemu, nego že veličajuše djevu, blažem, Hristos je među nama, jeste i bit će, Hristos je sred nas, jeste i bit će. Hristos među nama, jeste biće Hristos, je među nama, jeste i biće. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu.